Poštovani gledalci, dobroveče. 25. je februar, pratite dnevnik radio televizije Gračanica. U večerašnjem dnevniku pogledajte. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao je da neće prihvatiti ništa što bi ponizilo ili osramotilo Srbiju. Daju nam uslov koji ne smemo da odbijemo, a ne možemo ni da prihvatimo. Direktor Svjetske zdravstvene organizacije za Evropu Hans Klug je danas u Beogradu. Prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić odlikovan je Hilandarskom spomenicom. Potpredsjednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović sastala se sa novim ambasadorom Indonezije u Srbiji. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar poručio je da nema mesta panici zbog koronavirusa. Kosovsko ministarstvo ekonomije formiralo je tim za identifikaciju trgovinskih barijera. Goran Rakić rekao je spremni smo na saradnju. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija ponovio je svoju podršku rešenju izraelsko-palestinskog konflikta formiranjem dve države. Broj obolelih od koronavirusa sve veći, otkriveni novi slučajevi koronavirusa u regionu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je na sednici glavnog odbora da je pred nama težak period u političkom smislu. Očekuju nas veliki pritisci povodom Kosova, rekao je Vučić i poručio da neće prihvatiti ništa što bi ponizilo ili osramotilo Srbiju. Biće mnogo problema oko Kosova i Metohije, biće mnogo pritisaka. I pošto mi govore kako ja ne znam kako će da im izgledaju planovi, ljudi, ja 7,5 godina svaki dan živim sa tim. Ja znam svakog čovjeka u svetu koji o nečemu odlučuje šta misli o rešavanju Kosova. Ne postoji ni jedan važan čovjek u svetu kog nisam sreo i za kojeg ne znam šta o tome misli. Ja tačno znam kako će da izgleda to što će da nam stave. Plus minus jednu crtu. Jednu tačku, kako hoćete. Tačno znam kako će da bude. Da nam stave nešto što ne možemo da prihvatimo, a sa druge strane, što ne biste smeli da odbijete. I tad ne brinite, tad ću da uradim ono što je najbolje za Srbiju. Ali svakako, i ono to ljudi treba da znaju, neću da prihvatim ono što bi bila sramota Srbije ili ponižavanje Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa direktorom Svjetske zdravstvene organizacije za Evropu Hansom Klugom, kome je posebno zahvalio na posjeti Beogradu i zamolio da pomogne Srbiju u kreiranju sistema za čisti vazduh i okolinu, saopštila je Kancelarija za saradnju sa medijima predsjednika Republike. Republika Srbija je spremna da uloži veliki novac da bi svojim građanima obezbedila čist vazduh, navodi se u saopštenju. Predsjednik Vučić je zamolio direktora Svjetske zdravstvene organizacije za Evropu za dodatnu podršku i pomoć Srbiji u borbi protiv koronavirusa. Dvojica sagovornika su se saglasila da je od virusa opasnije širenje panike i lažnih vesti, kako u Srbiji, tako i na celom kontinentu. A tokom boravka u Solunu, gde je učestvovao na ministarskom sastanku koji je organizovao ministar inostranih poslova Grčke Nikos Dendijas, prvi predsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić posjetio je Hilandarsku kuću gde se sastao sa predstavnicima manastira Hilandara. Dačić je, zahvaljujući se na dodeljenom priznanju, istakao svoju ličnu kao i spremnost vlade Srbije da uvek kada je potrebno pruži pomoć i podršku Hilandaru, imajući u vidu da se radi o jednoj od najvećih svetinja, ne samo za Srbiju, već i za čitav svet. Sa velikim zadovoljstvom sam primio ovu zahvalnicu. To je priznanje za sve ono što smo radili na odbrani naše države, naših nacionalnih i državnih interesa. I zato je i bitno da to naše jedinstvo koje bi trebao da krasi čitav naš narod, da se može videti i ovde na prostoru, na metohu Hilandara, odnosno Svete Gore. Dačić je posetio i Svetogorsku kuću koja predstavlja sedište svih svetogorskih manastira, gde se sastao sa gradonačelnikom Soluna Konstantinosom Zervasom. Istaknuto je da su Srbija i Grčka bratske i prijateljske države koje imaju odlične odnose koje je samo potrebno dalje negovati. Srbi i Grci su braća. U tom smislu mi želimo da razvijamo najbolje moguće odnose i imamo najbolje moguće odnose sa Grčkom. Moja poseta ovde Solunu je bila posvećena učešću na ministarskoj konferenciji koju je zakazao ministar spoljnih poslova Dendijas. Ja sam iskoristio priliku da
Iskoristio sam priliku da posetim i nama istorijski važna mesta, jer podsjetit ću da Hilandar je jedno od najvećih srpskih svetih mesta koje ima veliku predistoriju i koja je vezana za osnivače moderne Srbije, dinastiju Nemanjića, Stefana Nemanje, Svetoga Save i naši odnosi se od tada mogu smatrati na veoma visokom nivou. Na kraju posete Solunu ministar Ivica Dačić je posetio i srpsko vojničko groblje Zejtinlik, gde je položio venac i još jednom se poklonio senima srpskih vojnika koji su poginuli tokom proboja Solunskog fronta. Potpredsjednica Vlade Srbije, ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, profesor dr. Zorana Mihajlović, sastala se danas sa novim ambasadorom Indonezije u Srbiji, Mohamedom Chandra Vijayudom, i sa njima razgovarala o mogućnostima unapređenja saradnje dve zemlje. Verujem da ćemo za vreme vašeg mandata unaprediti saradnju naše dve države, jer prostor za to svakako ima. Srbija se u poslednjih nekoliko godina intenzivno razvija, naša politička i ekonomska pozicija je stabilna, završili smo velike infrastrukturne projekte i započinjemo novi investicioni plan Srbija 2020-2025, rekla je Mihajlovićeva. Ambasador Indonezije istakao je da ova zemlja vidi Srbiju kao važnog partnera i naglasio da su građevinske kompanije u Indoneziji zainteresovane da rade u Srbiji. Oblast infrastrukture nam je veoma značajna, imajući u vidu i naš master plan izgradnje ekonomskih koridora. Važno je da povežemo poslovne ljude i firme. Pored toga, veoma smo zainteresovani i za saradnju u oblasti poljoprivrede, rekao je i... Dva državljana Srbije, članovi posade na brodu Diamond Princess, zaraženi su koronavirusom, izjavio je danas ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, a ministar zdravlja Zlatibor Lončar poručio je da je realno da se virus pojavi u Srbiji, ali da nema mesta panici zbog koronavirusa. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić je za Tanjug rekao da su iz Ministarstva inostranih poslova Japana obavešteni da je dvoje od preostalih 11 državljana Srbije članova posade na brodu Diamond Princess, koji je bio u karantinu u luci Yokohama u Japanu, testirano pozitivno na koronavirus. Ministar Lončar je rekao da će dvoje naših državljana verovatno ostati u Japanu na lečenju. Naglašava da Srbija misli na svoje građane i da će pružiti maksimalnu pomoć. Lončar kaže za RTS da je situacija u Srbiji daleko od alarmantne, ali to svakako ne znači da ćemo se opustiti, već će se preuzeti sve mere zaštite. Apsolutno nema mesta za jednu ovakvu vrstu panike koja počinje da se širi i koja počinje da zauzima neki prostor u Srbiji. Stvar je daleko, daleko od neke alarmantne, od nečega što može da izazove ne znam kakve posljedice. I sve mere koje preduzimamo, radimo iz razloga da bi mi, što je do nas, uradili i spremili se, da li je to sezonski grip, da li je to neki drugi virus ili ovaj, da odradimo ono što struka nalaže. Znači, iz tog razloga su naši svakodnevni sastanci i naše konsultacije sa strukom, sa Svetskom zdravstvenom organizacijom, sa ljudima koji imaju iskustva gde je ovaj ili neki drugi virus došao, da bi mi spremno dočekali sve što se dešava. Zbog razvoja situacije sa COVID-19, Srbija je pojačala nadzor putnika na graničnim prelazima. Posle potpisivanja sporazuma u Palati Srbija sa regionalnim direktorom Svetske zdravstvene organizacije za Evropu, Hansom Klugeom, Lončar je rekao da u Srbiji nije zabeležen ni jedan slučaj koronavirusa i najavio da će na sajtu Ministarstva zdravlja biti poseban deo koji će se baviti koronavirusom. Predsjednik Srpske liste Goran Rakić kaže da su spremni da sarađuju sa legitimno izabranim predstavnicima Albanaca kako bi zajedno rešavali probleme sa kojima se suočava srpski narod na Kosovu i Metohiji, ali ukazuje da su takse produbile jaz između dva naroda. Stav Srpske liste je jasan i javan. Spremni smo da sarađujemo sa legitimno izabranim predstavnicima Albanaca kako bismo zajedno rešavali probleme sa kojima se suočava srpski narod na Kosovu i Metohiji.
ali odgovornost je pre svega na novoformiranoj vladi koja upravlja institucijama na centralnom nivou, kaže za Večernje novosti predsjednik Srpske liste i gradonačelnik Severne Mitrovice Goran Rakić, koji ističe da je još rano za prognozu kakav će biti odnos nove prištinske vlade prema Srbima na Kosovu i Metohiji. Na pitanje da imaju dva ministra, a nisu deo vladajuće koalicije i kako će to funkcionisati, Rakić kaže da su pozicije Srpske liste u institucijama rezultat plebiscitarne podrške srpskih građana i nisu plod dogovora sa vladajućim partijama u Prištini. Pretnje uvođenjem vojnog roka i ratnom odštetom između ostalog razlozi su zašto nismo mogli da budemo deo te koalicije, jer te ideje nikada nećemo podržati, objasnio je Rakić. Potpisivanje pisma o namerama da se bolje povežu Srbi iz centralne Srbije i sa prostora Kosova i Metohije vidi kao izuzetno pozitivnu vest i dodaje da su zahvalni Aleksandru Vučiću i Marku Đuriću. Autoput i železnička linija biće žile kucavice koje će nakon ukidanja taksi stvoriti ogromne mogućnosti za ekonomski i privredni razvoj, istakao je on. Kaže i da je srpski pregovarački tim spreman za nastavak dijaloga čim Priština ukine takse. Previše je vremena prošlo od kada su takse uvedene, a posljedice su ne samo ekonomske, nego su produbile jaz između srpskog i albanskog naroda, ukazuje Rakić. On smatra i da je sramno što Evropska unija kao garant upadljivo ćuti na to što Priština nije ispunila jedinu obavezu, formiranje zajednice srpskih opština. Glavna i odgovorna urednica Sputnika u Beogradu, Ljubinka Milinčić, kaže za RTS da zvaničnici u Prištini smatraju da vreme radi za njih i da će Srbiju neko naterati na nešto, ali da, kako ocenjuje, pogrešili i preračunali se. Glavna i odgovorna urednica Sputnika u Beogradu, Ljubinka Milinčić, ističe da u odnosu sa Prištinom nema nikakvog reciprociteta. Oni su uveli takse bez ikakvog razloga i povoda, jer pre toga nisu poštovali ništa od onog što su potpisali. Onda su uveli takse i sad trguju tim taksama. Njih užasno nervira što Srbija lobira da se smanji broj onih koji su priznali Kosovo, objašnjava Ljubinka, smatra da je reciprocitet izmišljen da skrene pažnju. Oni čekaju, ali mislim da su se preračunali. Misle da vreme radi za njih i da će se nešto desiti pa će neko nas naterati na nešto. Izgleda da su pogrešili. Meni se čini da vreme ovog puta radi za nas, smatra Milinčićeva. Kosovsko ministarstvo ekonomije formiralo je tim za identifikaciju trgovinskih barijera i on će vladi Kosova preporučiti uklanjanje ili zadržavanje 100% takse na uvoz srpske robe. Tim od 9 članova trebalo bi da iznese preporuke kako izbeći prepreke shodno tome i da da preporuku da li treba ukinuti takse na srpske proizvode i proizvode Bosne i Hercegovine. Poslanik Alijanse za budućnost Kosova u Kosovskoj skupštini Gazmen Abraši rekao je da je njegova politička stranka vrlo blizu prikupljanja 40 potpisa poslanika za sazivanje vanredne sednice na kojoj bi se raspravljalo o najavi nove vlade da će ukinuti taksu na proizvode iz centralne Srbije i proizvode iz Bosne i Hercegovine. Gazmen Abraši je istakao da će Alijansa za budućnost Kosova iskoristiti sve demokratske metode u parlamentu. Na nedavno održanom Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu svoje turističke potencijale u okviru štanda Kancelarije za Kosovo i Metohiju predstavila i opština Gračanica. Po rečima turističkih poslanika Gračanice, oni su izuzetno zadovoljni interesovanjem posetilaca njihovom turističkom ponudom. Na 42. Međunarodnom sajmu turizma održanom od 20. do 23. februara u Beogradu, u okviru štanda Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju predstavljeni su i turistički potencijali opštine Gračanica. Turistički poslanici Gračanice su, kako ističu, izuzetno zadovoljni interesovanjem posetilaca onim što su oni predstavili na ovoj prestižnoj turističkoj manifestaciji. To je jedno predstavljanje svoj publici, odnosno turistima, potencijalnim turistima koji će, nadamo se, u nekom narednom periodu posjetiti Gračanicu. Mi svake godine se trudimo da imamo određeni program. Ranije smo imali i predstavljanje tradicionalnih kuhinja iz naših lokalnih restorana. Onda, pored toga, imali smo predstavljanje Avenije prethodnih godina, imali smo tradicionalne igre. Sve je to deo i materijalne i nematerijalne kulturne baštine koje mi imamo da ponudimo turistima, ali svakako još neke stvari na koje ćemo se fokusirati u buduće jesu ti neki običaji koji mogu biti prezentovani tokom poseta samih turista. I ono što u posljednje vreme radimo jeste ta priprema
takozvanog propovedanja, odnosno na engleskom storytelling obuke koji će vodiči morati da prođu, kako bi, na primjer, eto, nalazimo se u manastiru, pa bi neko, na primjer, u Odori kralja Milutina pričao o manastiru, kako je on iz prvog lica gradio manastir, legendu o manastiru, o freskama, kako su se stvari odvijale od 1310. do 1321. Tokom kog perioda je trajala i izgradnja i freskopis i sve, i to je jedan poseban vid prezentacije kulturnog nasljeđa i opšte turističke ponude. Tako isto može da se radi u restoranima gde imate gosti, neko kao zdravičar zdravi gostima u tradicionalnoj nošnji, u nošnji srednjovekovnoj i na bilo koji drugi način koji je svakako atraktivan turistima i koji će turiste navesti da se oni ponovo vrate i posete Gračanicu. Pored interesovanja turista za posetu našim srednjovekovnim manastirima, posetioci Međunarodnog sajma turizma u Beogradu pokazali su i veliku zainteresovanost i za obilazak ostale naše kulturno-istorijske baštine na Kosovu i Metohiji. Prelazimo na vesti sveta. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija ponovio je svoju podršku rešenju izraelsko-palestinskog konflikta formiranjem dve države. To je prvo oglašavanje Ujedinjenih nacija o izraelsko-palestinskom pitanju od kako je američki predsjednik Donald Trump u januaru predstavio svoj plan za rešenje višedecenijskog konflikta. Američka agencija podsjeća da je Trumpov plan naišao na pozitivne reakcije izraelske strane dok su ga Palestinci trenutno odlučno odbacili. U saopštenju Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, za koje je glasalo svih 15 članica, uključujući Sjedinjene Američke Države, ne pominje se Trumpov plan, a nema govora ni o palestinskim prezentacijama o stvaranju nezavisne države koja bi podrazumevala celu zapadnu obalu i istočni Jerusalim, teritorije koje je Izrael okupirao tokom Bliskoistočnog rata 1967. godine. Palestinci, kako podsjeća, zahtevaju i da se sa pomenutih teritorija skloni više od 700.000 izraelskih doseljenika. Broj obolelih od koronavirusa na severu Italije rašće i u naredne dve nedelje, kažu stručnjaci. Pokrajine Lombardija i Veneto zajedno sa ostalih pet regija na severu Italije odsečene su od ostatka zemlje. Prema posljednjim informacijama italijanske civilne zaštite, 231 osoba je zaražena COVID-19, a 7 osoba je preminulo. Drugo testiranje dvojice mladića u Innsbrucku potvrdilo je infekciju koronavirusom, čime je potvrđeno i da je ovaj virus dospao na tlo Austrije. Predsjednik pokrajine Tirol Ginter Platter preneo je medijima da je i drugo testiranje bilo pozitivno i da se dve osobe nalaze na izolovanom odeljenju klinike u Innsbrucku. A turisti na Kanarskim ostrvima u karantinu je stotine ljudi na testu za COVID-19, pošto je zabeležen jedan slučaj zaraze. Zdravstvene vlasti Španije sprovode masovno testiranje turista koji borave u jednom hotelu na Kanarskim ostrvima. Turisti su zatvoreni unutar kompleksa hotela u mestu Adehe, popularnom među Britancima. Vest iz regiona, premijer Hrvatske Andrej Plenković potvrdio je nakon sednice štaba za koronavirus da mlađi muškarac koji se nalazi u klinici za infektivne bolesti, Fran Mihaljević, u Zagrebu ima koronavirus. On pokazuje znakove bolesti. Preuzimamo mere opreza, rekao je hrvatski ministar zdravlja Vili Beroš, a u Sarajevski klinički centar su smeštena tri državljanina Kine koji imaju simptome prehlade, potvrdila je direktorka Sebija Izetbegović. Do kraja dana bit će gotovi testovi na koronavirus, rečeno je iz te klinike, a također i državljanin Crne Gore koji se nalazi na brodu Diamond Princess nije zaražen koronavirusom, saopštilo je Crnogorsko ministarstvo spoljnih poslova. Šest mečeva u italijanskom fudbalskom prvenstvu, uključujući i veliki derbi između Juventusa i Intera, bit će odigrano bez publike zbog širenja COVID-19, saopštilo je Ministarstvo sporta Italije. Svetsko ekipno prvenstvo u stonom tenisu, koje je sljedećeg mjeseca trebalo da se održi u korejskom Busanu, odloženo je zbog epidemije, saopštila je Svetska stonoteniska federacija. Lepe vesti sveta sporta, srpski teniser Filip Krajinović plasirao se u drugo kolo teniskog turnira u Dubaju, savladavši u tri seta Portugalca Joa Sozu sa 4-6, 6-3, 6-3. Naredni rival našeg tenisera bit će Rus Andrej Rubljov, a Krajinović, koji je trenutno 33. na svetskoj listi, zabeležio je drugu pobedu nad Sozom iz njihova tri dosadašnja duela posle 2 časa i 6 minuta. Novak Đoković je lako savladao Maleka Džazirija na startu turnira u Dubaju sa 2-0.
U narednoj rundi Novak igra u sredu protiv Filipa Kohlschreibera. Postepeno oblačenje mestimično sa kišom stiže u toku noći, a na visokim planinama sa snegom. Na jugoistoku zemlje uglavnom suvo. Vetar slab i umeren, na planinama povremeno jak. Najniža temperatura od 2 do 10 stepeni, a najviša dnevno od 12 do 18 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste Dnevnik Radio Televizije Gračanica. Ja vam želim prijatan ostatak večeri i ostanite uz naš program.